Galerija umjetnina grada Slavonskog Broda u sklopu redovite jesenske izložbene sezone u galeriji Ružić predstavila je autora Gorana Kujundžića. Predstavljam tu radove koji su nekakav prijesek onoga što radim više godina i uglavnom se bazira na crtežima na papiru, gdje najviše se bavim problematikom oblikovanja ornamenta. Upravo je ornament postao okosnica umjetničkog rada ovog autora koji se tom likovnom temom bavi dugi niz godina. Pa možda bih mogao to povezati malo sa svojim mjestom rođenja. Rođen sam u Subotici, koji je dosta secesijski grad, koji je zapravo jako pun bogat ornamentima. I evo, ta prisutnost ornamenta, kako ste rekli, od odrastanja mog djetinjstva, zapravo nekako sam osjetio i imao potrebu da pokušam ornamentalno oblikovanje uključiti na neki način i u svoj likovni rad i sa tim se baviti evo kroz neko vrijeme. Slavonsko-brodska izložba predstavlja pregled Kujundžićevog umjetničkog rada od 2013. do danas. Tri nekakve cjeline smo zapravo povezali u ovoj izložbi. To su radovi koji su vezani uz njegov doktorski rad, dakle interpretacija ornamenta etnografskog odjela Muzeja Slavonije iz Osijeka. Novi radovi koji razigravaju ornamentalno simbole LGBT zajednice i rad kvadriranja osobnosti koji je izložen 2020. godine na Slavonskom bijenalu. Dio radova inspiriran je etnografskom baštinom Slavonije. Najnoviji radovi nastali ove godine pozabavili su se i temom simbola LGBT zajednice. Možemo reći da simboli i simbolika su vrlo prisutni u našem društvu, pa tako zapravo i simbol koji se dolaze iz LGBT zajednice, koji su vrlo, ja bih to rekao, nijansirani na neki način obzirom na različite vrste sklonosti i tako dalje. Radi se zapravo o jednoj, ajmo reći, populaciji koja je zapravo prisutna u našem društvu, nekad manje vidljiva, nekad više vidljiva. I evo, ovo je nekakav moj pokušaj da zapravo upravo tu slojevitost koja je prisutna u tom društvu, u tom okruženju zapravo malo izvučen više još na vidjelo. Izlagačkim prostorom dominira rad kvadriranje osobnosti koje je autor izlagao 2020. na Slavonskom bijenalu u Osijeku. Tu je i kvadratna permutacija iz 2013. Rad sam radio dosta dugo, zapravo isto par mjeseci i čak pomalo vizualno podsjeća na nekakav EKG. Taj rad je bio izlagan u Regalerija Regeneracije u Zaboku. To je zapravo galerija koja je pri tvornici tepiha. I onda oni zapravo izlažu umjetnike i uvijek odabiru jedan rad od umjetnika koji onda izrade od njega tepih, tako da je zapravo ovaj rad od njega je izrađen jedan tepih, tako da to je isto jedan zanimljiv evo postupak same galerije, a nama kao umjetnicima je zadovoljstvo vidjeti u nekom drugačijem obliku svoje radove. Goran Kujundžić rođen je u Subotici, diplomirao je na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu u klasi profesora Miroslava Šuteja, a doktorirao na istoj akademiji 2014. Danas je redoviti profesor Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti u Osijeku. Izložba njegovih radova u galeriji Ružić moći će se razgledati do 20. studenoga.